U punim salama, poneseni atmosferom, političari su pred izbore lako obećavali. Kad je euforija prošla, crnogorska ekonomska realnost izgleda prilično drugačije. Ono što su mnoge partije obećavale jeste otvaranje novih radnih mjesta. Znači, prosto je to jedan, da kažem, jedno najljepše, po znacima navoda, obećanje koje se bojim u ovom trenutku da ni prethodna vlada, ni ova vlada neće ispuniti. Kogod formirao vladu, od privrednika neće čuti ništa novo. Problemi su isti godinama. Da se administracija pod broj 1 smanji, a pod broj 2 da se vodi briga o kvalitetnoj administraciji. Budući da je do sada naš privredni rast zasnivan upravo na stranim direktnim investicijama i veoma visokom učešću uslužnog sektora. Dakle, smatramo da težište treba staviti i na proizvodne djelatnosti. Ni radnici neće tražiti ništa što već nisu. Sudski procesi iz rada i po osnovu rada da kraće traju i da dođe do brže efikasnosti, nezavisnost tog sudstva i inspekcije rada i povećanje zarada i smanjenje rada na crno. Povišicama teško da se mogu nadati. Država, kažu privrednici, mora pomoći ekonomiju jer su drugi načini finansiranja zakazali. Unija poslodavaca kao praktično jedina institucija u ovoj državi vrlo kritički odnos ima prema dvije nijanse. Jedna je da su krediti vrlo skupi, a drugo da pristup tim kreditima je vrlo, vrlo problematičan. Bez problema nije ni odnos poslodavaca i sindikata, ali se i jedni i drugi uzdaju u socijalni dijalog. Da prosto taj socijalni dijalog bude na vrhuncu i da na kraju ne bude, iako sindikati učestvuju, da ne bude onako kako država kao najveći poslodavac presudi. Zaposleni, dakle sindikat, je dio tima. Oni ne mogu biti van sistema, oni moraju i trebaju biti dio tima koji stvara dobar ambijent, dobru klimu. Uz ove poteze, sa pažljivim rukovanjem državnim parama, to jest manje nekorisnog trošenja, moglo bi doći neko bolje vrijeme i za radnike i za poslodavce.